Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. Danas ćemo govoriti o jednoj igri koja se ubraja u popularnu kategoriju voćkica, a njezino ime je Extra Juicy. Radi se o jako jednostavnoj igri čija su neka od osnovnih pravila poznata svima, a ona kaže da je potrebno povezati barem 300 simbola u nekoj od isplatnih linija kako bi se ostvario dobitak. Međutim, zabavna jedinstvena značajka u ovoj igri kaže da ti simboli ne moraju biti u liniji gledajući samo od prve role nadesno, već mogu biti povezane i u primjerice drugoj, trećoj i četvrtoj roli, kao što vidite na vašem ekranu. Kao što je običaj, pogledajmo i koji se simboli koriste u ovoj igri te kolika je vrijednost svakog od njih. Jedan simbol ovdje nije naveden, a to je scatter simbol dijamanta. On se pojavljuje samo u prvoj, trećoj i petoj roli, a ako ih igrač uspije dobiti sva tri u jednoj vrtnji, ostvarit će pravo na 12 besplatnih vrtnji. U svakoj od tih vrtnji množitelj dobitka će se povećavati za 1, pa će tako početi s 1, a završiti s 12. To može uvelike povećati dobitke igrača i zato je bonus značajka u ovoj igri daleko najbolji način za doći do nekog velikog dobitka. Nešto što bi mnoge ljubitelje slot igara moglo zanimati je koliki je RTP u ovoj igri. On iznosi 96,52%, za što možemo reći da je jedan sjajan RTP u usporedbi s drugim kasino slot igrama. Dakle, ako vam se svidjelo ono što ste naučili o igri Extra Juicy u ovom videu, možete je pronaći u gotovo svim hrvatskim online kasinima, a ako volite ovakve video sadržaje, pretplatite se besplatno na naš kanal. Za sad bi to bilo to, a ja vas pozdravljam do idućeg videa i želim vam puno sreće u igranju te vas podsjećam da igrate odgovorno.